Dron je napao vojnu jedinicu u Ribnickom okrugu u Pridnjestrovlju, saopštila je pres služba Ministarstva državne bezbednosti nepriznate Pridnjestrovske Moldavske republike. U 14.35 dron kamikaza napao je vojnu jedinicu Ministarstva odbrane PMR-u u Ribnickom okrugu, 6 km od Pridnjestrovsko-ukrajinske granice. Meta je bila radarska stanica, koja je pretrpela manja oštećenja, žrtava nema, navodi se u saopštenju. Na mestu događaja radi istražno operativna grupa, pokrenut je i krivični postupak. Slična diverzija dogodila se 17. marta, kada je usled eksplozije drona kamikaze buknuo požar na teritoriji jedne od vojnih jedinica u Tiraspolju. Izgoreo je helikopter Mi-8. Ministarstvo za državnu bezbednost PMR saopštavalo je ranije da stručnjaci spremaju u Moldaviji borbene grupe u čijem su sastavu i Ukrajinci u cilju izvođenja terorističkih akata i diverzija na vojnim objektima u Pridnjestrovlju.